Mitrović je istakao da je potpisivanje ovog sporazuma samo ozvaničilo i onako dobru saradnju između ove dvije organizacije i da u narednom periodu očekuju još veću organizovanost i kontinuitet u radu. On je istovremeno iznio i konkretne brojke sa kojima raspolažu ovoj nevladinoj organizaciji. Po najnovijim podacima evidentirano 5448 nestali u toku rata, a još je aktivno nestali za kojim se traga 1695 nestali lica iz Republike Srpske. Nedeljko Mitrović je potom izrazio nezadovoljstvo malim brojem eskumiranih i evidentiranih osoba na godišnjem nivou. 236, da kažemo, od početka rada instituta, što je u odnosu na 1695 sad evidentirani zaista vrlo mali broj. I sa ovim tempom ne znam kakvu možemo poslati ohrabrujuću poruku porodicama nestali, jer to praktično se identifikuje negdje 40-ak na godišnjem nivou. Poput svog kolege s druge strane i predstavnik Crvenog krsta, Đoko Mihajlović, kaže da je ovo samo jedna formalnost jer su oni do sada radili na rješavanju ovog problema i da će sa takvom praksom nastaviti u budućnosti. Obaveza je cjelokupnog društva da ovim porodicama pomognemo. Dakle, to nam je i obaveza, na neki način i čast i jedna velika odgovornost. Sve dok ne pronađemo i posljednjeg onoga koji je nestao na ovaj i na onaj način u ratu, mi ne smijemo reći da smo izvršili jedan zadatak. Crni krst će ostati i posle ovoga, dakle da radi svoje poslove kao jedno od tih prioritetnih zadataka. Udruženim snagama i uz pomoć vlade Republike Srpske, obe strane očekuju bolju produktivnost u budućem radu. Mitrović je na kraju dodao kako saradnja sa sličnim organizacijama u Federaciji Bosne i Hercegovine skoro i da ne postoji zbog činjenice da su oni pod uticajem političkih interesa bošnjačkog naroda.